Gradonačelnik Stevan Bakić uručio je direktorki Doma zdravlja doktorki Tatjani Popović ključeve novog sanitetskog vozila. Gradonačelnik Stevan Bakić doneo je odluku da se broj studenata koji će dobiti gradsku stipendiju poveća sa 100 na 168. Također povećan je iznos sredstava namenjen Fondu za podsticanje razvoja mladih talenata, te će još 135 mladih dobiti po 7.000 dinara. Potpisivanjem ugovora između regionalne deponije u Bikovu i Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine, opštine Novi Kneževac, Čoka, Mali Iđoš, Senta i Bačka Topola dobile su na korišćenje 17.200 plavih kanti za separaciju otpada. Ženski fudbal u poslednje vreme sve je popularniji. Toza Marković Kikinda, keramika sa tradicijom i kvalitetom, u Subotici. Akcija povodom otvaranja maloprodajnog objekta, 20% na sav asortiman. Pločice, kupatilski nameštaj, sanitarije, galanterija i lepak. Radno vreme od 9 do 19, subotom od 9 do 14 časova. Toza Marković Kikinda. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, vi pratite Infoblok i Eko televizije. Na platovu ispred ambulante prozivka, gradonačelnik Stevan Bakić uručuje direktorki Doma zdravlja doktorki Tatjani Popović ključeve novog sanitetskog vozila. Sredstvima iz gradskog budžeta obezbeđen je i aparat za mehaničku kompresiju grudnog koša, dva medicinska frižidera za vakcine kao i mašine za pranje i sušenje veša. Posle tri meseca od kada je Domu zdravlja predato novo sanitetsko vozilo, vozni park ove zdravstvene ustanove sada je pojačan sa još jednim savremeno opremljenim vozilom za rad službe hitne medicinske pomoći. Za nabavku vozila iz gradskog budžeta izdvojena su sredstva u iznosu od 6,29 miliona dinara. Ovo sanitetsko vozilo u mnogome će doprineti hitnoj medicinskoj pomoći, u mnogome će značiti svim građanima Subotice i okoline. Vozilo je opremljeno savremeno, dakle ima u sebi dvodelno nosilo koje služi za transport pacijenata. I to nosilo nam je obezbedio Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo. Vrednost tog nosila je 451.000 dinara. Osim toga, u vozilu imamo i oksigen, dakle dovod kiseonika, što je naravno jako važno. Takođe imamo i kardiološku stolicu. Sledeće što smo dobili, to je aparat za mehaničku kompresiju grudnog koša, na čemu smo posebno zahvalni, jer je to aparat koji vrši mehaničku kompresiju, pritisak na grudni koš, tačno određenog intenziteta, dubine i ritma trajanja i time praktično oživljava pacijente na terenu. Za nabavku aparata za mehaničku kompresiju grudnog koša izdvojeno je 2,6 miliona dinara. Također, sredstvima iz gradskog budžeta obezbeđena su i dva nova frižidera za vakcine namenjena dispanzeru za zdravstvenu zaštitu dece, čija je vrednost 1,6 miliona dinara. Mislim da je ovo prvi put da je grad Subotica u jednoj godini ovoliko u ovom domenu pomogao Domu zdravlja Subotica. Također, moram da naglasim da smo opredelili sredstva za nabavku mašina za pranje veša i sušara i to u vrednosti od 1.750.000 dinara, gde prvi put u istoriji Dom zdravlja formira svoj sopstveni vešeraj i znači pored jednih kvalitetnih uslova za rad i u tom smislu oni će imati veliku uštedu u sredstvima na nivou godine. Ukupan iznos sredstava koje je grad Subotica opredelio u budžetu za zdravstvenu zaštitu tokom 2023. godine je 74,2 miliona dinara. Gradonačelnik Stevan Bakić doneo je odluku da se broj studenata koji će dobiti gradsku stipendiju poveća sa 100 na 168. Oni će narednih 10 meseci primati stipendiju u iznosu od 10.400 dinara mesečno. Također, povećan je i iznos sredstava namenjen Fondu za podsticanje razvoja mladih talenata, te će još 135 mladih dobiti po 7.000 dinara. Što znači da će ukupno 168 studenata za školsku 2023. na 2024.
i četvrtu, narednih 10 meseci dobijati po 10.400 dinara, što znači da lokalna samouprava vodi računa o svojoj deci i to je nešto što celo vreme ističem, da su mi deca jako bitna, da je obrazovanje jedno od najvažnijih oblasti našeg društvenog života. Dodatno smo opredelili takođe 945.000 dinara na već budžetski fond za mlade talente na kome se nalazi 3 miliona dinara, što znači da će i tamo rangiranih 100, gde je nedavno završen konkurs, dobiti, ali i dodatnih 135 naše dece dobit će po 7.000 dinara sredstava. I to su obuhvaćeni svi koji su se javili na konkursu, a ispunjavaju uslove. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić obišao je danas kompletno renoviran objekat policijske ispostave u Subotici i tom prilikom poručio da će Ministarstvo unutrašnjih poslova nastaviti da ulaže u opremanje kako bi policijski službenici imali što bolje uslove za rad. Modernizacijom i boljim uslovima za rad u ovoj policijskoj ispostavi u koju se ranije nije ulagalo, policijski službenici će svoje zadatke obavljati još efikasnije. Time će i bezbednost građana biti osigurana, dok će usluge koje Ministarstvo unutrašnjih poslova pruža biti pravovremene i još bolje, rekao je ministar Gašić. Ministar je tokom posete zajedno sa pomoćnikom direktora policije generalom Dejanom Lukovićem razgovarao sa rukovodiocima policijske uprave Subotice i o situaciji u vezi sa iregularnim migrantima i pojačanim aktivnostima policije u suzbijanju krijumčarenja ljudi. Gašić je i ovom prilikom istakao da je bezbednost građana na prvom mestu i da će odlučne akcije u suzbijanju iregularnih migracija i krijumčarenja ljudi policija sprovoditi sve dok ovaj bezbednostni problem ne bude rešen. Potpisivanjem ugovora između regionalne deponije u Bikovu i Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine, opštine Novi Kneževac, Čoka, Mali Iđoš, Senta i Bačka Topola dobile su na korišćenje 17.200 plavih kanti za separaciju otpada. Za ovu namenu Pokrajinski sekretarijat izdvojio je više od 50 miliona dinara. Pre nekoliko meseci Subotica je na korišćenje dobila 17.000 plavih kanti za separaciju otpada u domaćinstvima, a ovom isporukom ukupno je dodeljeno više od 34.000 kanti za deo Severno-Bačkog i Severno-Banatskog regiona, koje pokriva regionalna deponija, rekao je Nemanja Erceg, pokrajinski sekretar za urbanizam i zaštitu životne sredine. Kako istakao, time je pokriveno 90% regiona. Danas smo obuhvatili opštine Novi Kneževac, Čoka, Senta, Bačka Topola i Mali Iđoš. Ukupno ovim ugovorima biće podeljeno 17.200 kanti plave boje, koje će imati ulogu da građani na samom mestu nastanka otpada, znači svojim domaćinstvima, mogu da vrše primarnu separaciju, tako da na taj način olakšavamo sekundarnu separaciju koja će se vršiti u okviru, odnosno u krugu regionalne deponije i cilj nam je sa sadašnjih 4% da povećamo na preko 20-25% reciklaže. Primarna selekcija izuzetno je značajna, rekao je direktor regionalne deponije dr. Gligor Gelert i pojasnio da je čitav sistem osmišljen tako da ne može da funkcioniše bez sistema dve kante. Tokom ove godine sa otvaranjem centra za sakupljanje otpada u 7 opština, znači na 7 lokacija, u mogućnosti smo daje i ovo je, tako da kažem, strategijski moment za nastavak po projektu, znači organizacije uvođenja kompletnog sistema selekcije. Ove godine regionalna deponija povećala je količinu primljenog otpada sa 28.000 na gotovo 60.000, što je blizu maksimalne količine od 70.000 tona. Tokom prošle nedelje na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 14 saobraćajnih nezgoda. U 5 saobraćajnih nezgoda 4 osobe su teže povređene, 4 osobe su lakše povređene, dok je u 9 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta.
Policija je podnela 51 zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 518 prekršajnih naloga i saobraćaja su isključena 42 vozača, od kojih je za 10 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. Pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 5 intervencija. Od 1. januara sledeće godine važiće novi uslovi za penzionisanje žena, jer se starosna granica za odlazak žena u penziju pomera za 2 meseca, tako da će uslov za penzionisanje biti 63 godine i 8 meseci života i najmanje 15 godina staža osiguranja, objavljuje Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Za muškarce će i dalje važiti isti uslovi, odnosno 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Starosna granica za žene se pomera u skladu sa odredbama Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim je propisano da se starosni uslov za žene pomera sve do 2032. godine, kada će uslovi i za žene i za muškarce biti izjednačeni, pa će i jednima i drugima uslov za penziju biti 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Osiguranici oba pola mogu ostvariti pravo na penziju ako imaju navršenih 45 godina staža osiguranja, bez obzira na godine života. Kada je reč o pravu na prevremenu penziju, starosnu penziju, od naredne godine završava se prelazni period, odnosno pomeranje uslova za žene, pa će od 1. januara 2024. godine za oba pola za ostvarivanje ovog prava biti potrebno 40 godina staža i 60 godina života. U osnovnoj školi Matko Vuković u subotu u organizaciji Kola srpskih sestara održana je priredba povodom obeležavanja hrišćanskog praznika majki i žena Materice. Iako se praznik Materice obeležava 24. decembra, u osnovnoj školi Matko Vuković učenici, njihovi roditelji i nastavnici okupili su se ranije, što je ujedno bila i prilika da se zajedno pripreme za Božić, rekla je veroučiteljka Vukosava Erković. U suštini, tačke će nam da podsetiti koliko je bitna uloga žene u našem svakodnevnom životu i generalno u našoj srpskoj istoriji uloga žene, kakva je bila i koliko su utjecaj imale žene generalno u istoriji, a i u našim svakodnevnim životima. Tokom priredbe školski hor u kojem pevaju učenici prvog i drugog razreda izveli su pesme posvećene majkama i bakama. Organizator od današnjeg programa i današnje priredbe svakako jeste Kolo srpskih sestara, ali se priredba održava u osnovnoj školi Matko Vuković i priredbu su pripremila deca i nastavnici, veroučiteljka i naša deca iz osnovne škole Matko Vuković, sadržajnu, lepu i eto, drago nam je da uvek imamo mogućnosti, odnosno da uvek imamo priliku i da nam neko pruži mogućnost da sarađujemo sa Kolom srpskih sestara i da eto, imamo priliku da i mi nešto učinimo plemenito za ove materice. Članice Kola srpskih sestara tom prilikom pokazali su na koji način se obeležava praznik Materice, te su darovali decu slatkišima. Slede sportske informacije. Violeta Slović, kapitan ženskog fudbalskog kluba Spartak i reprezentacije Srbije, po drugi put je dobila priznanje koje dodeljuje Fudbalski savez Srbije. Violeta je pred našom kamerom otkrila kako se osjećala u trenutku kada je saznala da je baš ona najbolja fudbalerka u godini na izmaku. Iskreno nisam se nadala, sama nagrada je zaista veličanstvena za mene, obzirom da praktično od 4 zlatne lopte, 2 su kod mene, tako da sam veoma srećna što sam proglašen za najbolju fudbalerku Srbije za 2023. godinu. Naravno da sam ja u timskom sportu, da su zaslužni moje saigračice kako u klubu, tako i u reprezentaciji. Mojim trenerima bi se zahvala ovom prilikom, tako da srećna sam, nisam očekivala i samo priznanje je jedna velika satisfakcija za sledeću godinu. Odbojkašice Spartaka u nastavku takmičenja Superlige poražene su na svom terenu od ekipe Srema rezultatom 1-3. Devojke iz Sremske Mitrovice bile su bolji rival na terenu. Devojke Spartaka pokušavale su da nametnu svoj ritam, ali im to nije pomoglo da ostvare drugačiji rezultat. Uvijek je tu neka, da kažem,
lepa trema, onako ta sportska, možda malo pozitivna. U svakom slučaju, lepo mi je da igram ovdje. Mislim, ja sam već dugo godina ovdje igrala i neki način sam navikla. Da, to što se tiče utakmice, drago mi je što smo pobedili, to je za nas jako bitna pobjeda. Trudili smo se, taj pad male energije i to sve. Mislim, Spartak je neugodan protivnik, pogotovo na ovom terenu, to svi znamo. Ali na kraju krajeva je ispalo najbolje za nas i to je bio i cilj naš, tako da to je to. Sada idemo, spremamo se za sljedeću utakmicu, igramo sa UBA-om kući. To nam je bila dobra uvertira, pa ćemo vidjeti. Trener domaće ekipe Branislav Moro pokušavao je da vrati svoju ekipu u igru, kako savjetima, tako i izmenama, ali gošći su se itekako pokazale u boljem svetlu. Danas je ova ekipa Srema bila bolja, ja je čestitam. Ona bila je sa boljom odbranom, znači mnogo više boljih odbrana su odigrali. Ja sam se nadao da ćemo imati bolji servis, a kad smo imali bolji servis, imali smo i dobar blok. Međutim, još nismo u koncentraciji da to izvedemo. Eto, to je ovo, znači čekamo situaciju. Ja sam i kad sam razgovarao oko dolaska, ja sam očekivao da to bude negdje kraj decembra, kada bi mi mogli već da igramo mnogo realnije i da budemo bolji. Košarkašice Spartaka proteklog vikenda slavile su u Vrbasu u nastavku takmičenja prve košarkaške lige Srbije. Subotičanke su slavile sa 93:64. U sve četiri deonice igračice Spartaka bile su bolje i zasluženo upisale još jednu prvenstvenu pobedu. Odbojkaši Spartaka u nastavku takmičenja Super lige slavili su na gostovanju u Nišu protiv istoimene ekipe rezultatom 3-1. Košarkaši Spartaka poraženi su u Čačku. Ekipa Čačak 94 pobedila je rezultatom 72:67. Subotičanima je ovo četvrti ovosezonski poraz, prvi treneru Jovanoviću. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će biti privremeno isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. Od 9 do 14 časova struje neće biti u Starom Žerniku na salašima brojevi 138, 151, 160, 187, 189, 190, 191, 196, 197, 198, 246, 394, 395, 396, 389, 391, 412, 413, 425, 426, 428, 431, 433, 434 i 435. Na Beogradskom putu brojevi 31, 31, 5, 31, 3, 39, 51, 66 i BB. Đure Đakovića broj 14. Od 9.05 do 12 časova struje neće biti u Subotici, ulicama Kumrovačka, Jožefa Žakija i delovima Krapinske, Nemirnih ravnica, Koparske i Rolana Romena. Od 13.20 do 14.20 ulicama Save Šumanovića, Mažuranićeva između Save Šumanovića i Držićeve i Georgija Dimitrova broj 18. Od 13.30 do 14.30 struje neće biti u Jovana Mikića brojevi 153 do 169 neparna strana, 51. divizije 9A, Zapadni Vinogradi 228C. Sledi vremenska prognoza. Sutra oblačno i suvo, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 8 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće običajne tegobe kod većine hronično bolelih i osjetljivih osoba, pa im se savjetuje oprez. Glavobolja i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Gradonačelnik Stevan Bakić uručio je direktorki Doma zdravlja doktorki Tatjani Popović ključeve novog sanitetskog vozila. Gradonačelnik Stevan Bakić doneo je odluku da se broj studenata koji će dobiti gradsku stipendiju poveća sa 100 na 168. Također povećan je iznos sredstava namijenjen fondu za podsticanje razvoja mladih talenata, te će još 135 mladih dobiti po 7.000 dinara.
Potpisivanjem ugovora između regionalne deponije u Bikovu i Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine, opštine Novi Kneževac, Čoka, Mali Iđoš, Senta i Bačka Topola dobile su na korišćenje 17.200 plavih kanti za separaciju otpada. Ženski fudbal u poslednje vreme sve je popularniji. Bio ovo infoblok, ostanite i dalje uz program Jueko televizije. Možete nas pratiti i preko našeg sajta, Facebook i Instagram stranice, kao i na YouTube kanalu.